Pa Ibrahim alejhi selam dovio za Meku. I blagodat te dove je vidna. Pogledajte plodovi, kada čovjek ode u Meku, kakve sve plodove može vidjeti u Meku. Ne može naći možda na drugom mjestu. Nema čega ne. Kao što je poslanik, sam dovio za Medinu. Međutim, dovio je duplo više šta za Medinu nego što je Ibrahim alejhi selam dovio za Meku. I zato ko ode u Medinu i u Meku i uporedi ovako prirodu ljudi, lako će primijeti razliku. Meka i Medina nisu isti. Medina je nešto posebno. I neki su učenjaci to spominjali, kažu, zašto stanovnici Meke malo kruči, tvrđi, a stanovnici Meke onako blaži. Kažu, stanovnici Meke se nalaze u blizini kamena, crni kamen. A stanovnici Medine se nalaze u blizini najboljeg Allahovog groba. Pa je svako uzeo malo od prirode, ako se imamo kaza svoga komšije. Pa stanovnici Meke, da tako, nije bilo blažeg i nježnijeg i uljudnijeg od Rasulullaha Salosa. Za razliku od stanovnika Meke, kažu da su malo uzeli te tvrdoće. Možda iz od prirode Meke, zbog konfiguracije terena i tako dalje. Ako je to ispravno što su kazali, uglavnom ima smisla. Ima smisla. Ali, naravno, nije došlo da je ništa od šerijatskih dokaza u vezi s tim konkretno.